Evo ga, jedan šorc, ali trenirajte i nedjeljom, nemojte se kriti u kućama. Vezano za post koji sam stavio na Instagram, u ovom prelaznom roku sa mnogo, mnogo futbalera, nogometaša, kako već hoćete, sam razgovarao. I ono što je interesantno, da igrači koji u Bosni i Hercegovini igraju za 500, za 1000 eura, kad im preporučiš Poljsku, Rumuniju, drugu ligu, Sloveniju, Austriju, tako nešto kažu, ja ne bi išao tamo ispod 5-6 hiljada mjesečno eura. I onda na to sve zanovijetaju i da hrana se uključi, pošto od 6 hiljada eura vjerovatno se hrana ne može ni uzeti, ni kupiti, niti se jesti u restoranu. Sve znači što je na papiru, on treba da sačuva. Ako može još kako i da ga uspavaju. Tako da to je jedan veliki problem nerealnosti naših fudbalera i zato i ostaju tu.